Globalni politički, vojni i poslovni čelnici su putem video linka iz Kijeva dobili novosti o napretku ukrajinske kontraofanzive koja se polako, ali kontinuirano izvodi sedmicama. Protuofanziva ne ide jednostavno jer je riječ o ratnim manevrima. Veoma je teško garantovati da će neke aktivnosti biti urađene određenom dinamikom, ali općenito sve ide prema planu. Jermak je upitan i o naporima Rusije da prekine izvoz žitarica iz Ukrajine, bombardovanjem njenih luka i prijetnjama brodovima koji tamo pristaju. Treba nam više za odbranu. Vidite šta se događalo posljednjih dana u Odesi i Mikolajevu. Znate šta se desilo s koridorima za izvoz žita. Ovo nije problem samo Ukrajine, već i cijelog svijeta. Mnogih zemalja i naravno potrebni su nam avioni F-16. Prethodno su visoki američki i evropski zvaničnici pokušali pozitivno protumačiti razvoj događaja. Britanski ministar vanjskih poslova sugerisao je da prošlomjesečna pobuna grupe Wagner, koju je prekinuo Jevgeni Prigožin, pokazuje slabosti režima Vladimira Putina. Bez obzira na to što Putin govori o tome, pokušaj državnog udara nikako ne može biti dobra stvar. Moral ruskih snaga je loš na osnovu presretnutih telefonskih razgovora i drugih podataka koje je prikupila istraživačka novinarska grupa Bellingcat. Vidimo da se vojnici na terenu žale na nedostatak municije, hrane, loš tretman nadređenih. Vidimo da se zapovjednici srednjeg nivoa žale, a generali napuštaju zapovjedništvo, kao što smo vidjeli prošle sedmice, govoreći da je ovo sramota, da ne mogu nastaviti ovako, da ne mogu vojnicima pogledati u oči i slično. Međunarodni forumi poput ovog u Aspenu korisni su za postizanje konsenzusa o hitnim globalnim pitanjima. Za sada je podrška Ukrajini čvrsta, ali nastavak uspjeha ukrajinske kontraofanzive vjerovatno će biti kritičan za održavanje tog konsenzusa. Rob Reynolds, Al Jazeera, Aspen, Colorado.